Kada se u sportu igra srcem, ceo svet je teren. 8. maja u 18 časova na stadionu Vojvodine igraju Asovi Vojvodine i FIF Pro. Srcem na teren izlaze Jovanović, Francišković, Danjga, Šimić i mnoge druge fudbalske legende. Zato svi dođite na Karađorđe da zajedno prikupimo sredstva za lečenje dece sa teškim oboljenjima. 8. maja igramo srcem, navijamo za život. Karte u prodaji na dan utakmice na blagajnama stadiona Vojvodine.